هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ovo je drugi ders, braćo, i tematika je, kako smo dostavili, jeste šije i sufije, odnosno razilaženje koje je poznato u umetu, a tiče se, znači, sada šija i sufija. Prije nego što se upustimo u direktan govor, neophodno je da navedemo nekoliko ajeta koji će nam biti temelj u sljedeća dva dersa, odnosno u govoru o određenim skupinama i s pomoću kojih ćete prepoznati njihove zablude i preko kojih će morati moći bazirati sebi čvrste jake temelje. Prvo jeste subhanahu wa ta'ala da je zabranio razilaženja. A prije same zabrane razilaženja je naredio nešto drugo. I gdje kaže: "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Čvrsto se držite bihablillahi, Allahovog užeta. I nije ovo samo naređeno kome komode kode studira tvani ili postane učen ili džemija, svi, bez ikakvog izuzetka. I zatim vela tafarraku, da je samo spomenuo vela tafarraku, a da nije spomenuto prvo, bilo bi krnjavo. Da je spomenuto prvo, a nije drugo, bilo bi opet krnjavo. Prvo ti je ponudio lijek za svaku bolest po pitanju razilaženja. Lijek za svaku bolest po pitanju razilaženja jeste gdje? U držanju za Kur'an. I zatim zabrana, ako se ne budeš pridržavao Kur'ana, jeste da se ne smiješ šta razići. Dobro, sad će neko reći: u Kur'anu postoji nejasni hajeta, mutešabi. Slažem se. Postoji ono što je dokinuto, slažem se. Šta pojašnjava Kur'an? To sam spomenuo u prošlom edersu. Šta ga pojašnjava? Sunnet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato kad se kaže atasimu bihablillahi jami'an, kaže se među ostaloga držite se za Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jami'an, svi. I zatim wala tafarraqu, i nemojte se razilaziti ni po koju cijenu. Naravno, sad će neko reći: pa mi razumijemo Kur'an ovako, pa imamo mi svoj medhe, pa mi smo akide ovake. Malo ćemo to ostaviti za kasnije. Drugi ajet kaže subhanahu wa ta'ala: وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا. Nemojte slučajno da bi raspravljali među sobom. Šta donosi rasprava? Fešel. Šta je fešel? Znali ko šta je fešel?
Klonost! Nije samo klonost. Potpuna paraliza! Ovako ćemo mi reći, medicinski izraz. Šta je paraliza? A? Ne može, jel može šta se pomoći sad? Može se paralizirati ruka, može jedna noga, može jedna strana. Shodno onome na čemu ste se razišli. O čemu se radi, braćo? Ovi ajeti govori o borbi. O ratu. Kad se dođe, znači šta, muslimanska vojska na jednoj strani, nevjernička na drugoj strani. Sad imaš 300 vojnika vamo, dva vođe. I počnu se sad dva vođe ispred vojske, treba da bude rat, borba, da raspravljaju se, jedan drugog optuživati, pa čak uvrijediti, psovati, šta se događa? Onda ovaj kaže, vojsko moja za mnom, okrećemo se na ljevo krug, nećemo ići u borbu, ostanje ja 150. Od onih 150 koji su ostali sa svojim, kaže, pa vidi šta nam uradi čovjek, otjera na vojsku. 20-30 će se isto povući, oni koji su ostali bit će šta? Treperljiva srca. Vešel! Jer svaka rasprava dovodi do čega? Do neuspjeha. E ovdje to znači to. Ako budete se raspravljali, prepirali, šta se dogodi? Neuspjeh! Ako bude umet raspravljivo meselama, šta će se dogoditi? Razilaženje. Puno neuspjeha. Zato ima Mahmed u svome dijelu, u Sulu Sunne, kada govori tamo, i ovo je stav svih islamskih ženjaka prve generacije. Govorili su šta? Rasprava o vjeri je šta? Dozvoljena je zabranjena? Zabranjena. Zbog čega zabranjena? Zbog ovoga. I zbog toga ti kad se budeš raspravljao sa nekijem, ljudi će čuti vašu raspravu. Jedni će se povesti za onim govorom, a drugi će se povesti za mojim govorom. I napravili smo od umeta koliko skupina? Sada najmanje koliko? Dvije. Dakle, zabranjeno, zabranjeno. Kaže subhanahu wa ta'ala, ovaj ajet je zlatom kad bi se plaćao, bilo bi malo. Svako slovo, svaka tačka iznad njega ili harika koji dolazi. Vema etakumu rasulu fahuduhu. Vema nehakumu. Znali ko ovaj ajet? Vema etakumu rasulu fahuduhu. Ono što vam poslanik sallallahu alaihi wasallam naredi, zabrani, ostavi od svoga sunneta šta? Fahudhuhu, zgrabi ga. Wama nahakum anhu fantahu, a ono što mi je zabranio, fantahu, šta? Odmah to ostavljaj. Nemaš pravo da razmišljaš. Nemaš pravo da razmišljaš, hoću, neću. Moraš šta? Moraš odmah da ostaviš. A ono što ti je naredio, nemaš prava da razmišljaš, hoću li ili neću to da izvršim. Jer mi smo rekli, braćo moja draga, i to je akida ehli sunneta wal jamaata, da pokornost Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam jeste kao pokornost Allahu, i to smo naveli prošlom dersu sa ajetom. Omen je otegar rasul, fakad, ata'a Allah, ko se pokori poslaniku, pokorava se Allah, ko slijedi poslanika, slijedi Allaha, ko slijedi njegove narade, prihvata, i prihvata narade Allaha, prihvata. Ovo je jasno ko bili dan kod ehli sunneta wal jamaata. Treba da bude jasno, ali nije. Kada budemo sada se upustili govore ko šta je prisutno, ko čija, šta, ko sufija, sve ćete ovo da vidite. Subhanallah, poslanik nije naredio što ovako radi. Poslanik ako nije radio, što da mi radi? Znači, sve odmah bacaš. Odmah se bacaš. Međutim, bela je, braće, nestaje kada. Jednom sam sa jednim predsjednikom džematskog odbora dole kod nas, jedan fin insan. Malo ima sufijske krugova oko njega. I tako prišao sam jedan puta. Razgovarali kako, kuda mi, onda između ostaloga primijeti, on ima tamo štampana na bosanskom Termizijina zbirka haditha. Kaže on, imam ja, kaže to djelo, kaže nekad uzmijem i u skafu to kad čitam ja. Ja kažem njemu, čitaš u skafu sunnet? U skafu. Čitaš haditha Allaho poslanika sa osam u skafu. Haditha Allaho poslanika čitavaju se, šta se radi, sad ne primjenjuju. Ti da čitaš kako treba, ne bi bio na čemu se nalaziš. Jer haditha Allaho poslanika mijenja insana ko što Kur'an mijenja isto također. Nemoguće je, braćo, da kod islamskih učenjaka koji su poznavali Allahovu knjigu tefsir, Allahu ajeta, poznavali su te Allahovu poslanika, komentare, hadisa, da su ostane promijenjeni. Johok, vallahi. Insan se mijenja. Zato kad bi čitali Kur'an i prevod Kur'ana i tefsir koji imate na bosanskom i kad bi čitali hadise koliko imate oštampanih, nikog ne pitaš ništa. U tvome životu bi se desile katastrofalne pojave i postao bi čudan za društvo u kome se ti nalaziš. Grib.
Ne bi te začudilo ako bi iza tebe gode si vahabija. Iako nemaš možda brade, nisi do toga stepena došlo, neću, mogu ovako da budem. Primjer da... وَمَا تَعْكُمُ رَسُولُ Šta vam Allah ovo poslani sada naredi, uradio, dostavio. Fahodlo, prihvati, fahodlo, kaže. Prihvati, skćapi odmah sada bi ruk, ne pušta. Kako se odnosimo prema sunetu Allah poslanika sallahu sallam? Kako, braćo? Ko je od vas kaljio jutro sabah u džamatu? Aj, malko. I malko, dini ruku ako ima. I malko da je kaljio. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem braća slijepce mu Davud bilježi hadis kada došao je slijepac Abdullah ibn Umi Maktum i kaže Allah poslaniče ja kaže nemam vodiča da me dovede do džamije slijepica nemam vodiča a kaže puno divlje zvijeri bojim se kaže pa ima li za mene opravdanja da ne izostanem iz džemata Allah poslanik mu kaže ima pa stani kaže da li čuješ onoga koji poziva kaže naam čujem nema za tebe opravdanja. I hoće razvrniti. I zatim se pitamo zašto razilaženja. Bače draga, ko ne bude se držao Allahove knjigi i suneta poslanika sa ima da luta, ne kao što onaj koji nema vida i gore od toga. Onaj koji nema vida ima sluh i gore od toga. Zato se dogodilo da su zalutale skupine koji su s nama zbog čega? Zbog ovoga. Zbog ovoga. Zatim kaže Fentehu. I ono što zabrani poslanik kaže Fentehu nije ti dao izbor, hoćeš, nećeš. Pa pita će aj mama, imam ja i mama koji je mesrum, imam koji je bezgriješan, koji sve zna, kom je Allah dao znanje, ime ne treba da uči, ne treba. Ma njega ću pitat, pa šta mi on rekne? Jok, poslanik je rekao zabranjeno, gotovo zabranjeno. Braće moja draga, između ostalog ime bi šebe i naslovio jedno poglavlje u svome Musannefu. Posebno poglavlje. Kaže, hadithi sa kojim je došao Allah poslanik sa osrme, i gdje je neko od učenjaka rekao suprotno tome, da ga ne spominjem po imenu. Hadis navede, a zatim neko učenjak rekao suprotno. Hadis dođe on ovako. 125 haditha. Allah poslanik rekao ovako, dotiči učenjak rekao drugačije. Šta ćeš prihvatit? Govor Allah poslanika ili govori mama? Govor Allah poslanika, sam tamam da je imam jedan od najučenijih imama. Mora pogriješit, mora pogriješit. Nije nego dobro Allah za ođe da bude vjerovjesnik, nego izabro baš koga? Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je. Između ostaloga, kaže Allah azza wa jalla, فَلْيَحْذِرَ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Kaže, neka se kaže dobro priboje oni i pričuvaju oni koji se kaže suprotno ili koji suprotno postupaju od onoga što je poslanik naredio. Hadar, znate šta hadar? Dobro se boj, stičete nešto. Šta će me stići, kaže Allah Želešanu? En tusibahum fitnetun, da ih neće pogoditi zbog toga što su se razišli sa naredom poslanika, ali je sve to fitne. Šta je fitno? Kaže istinjaci, među ostaloga kufrun, širkun, dalale, bida, sve, osim uputi. Ako budeš suprotno postupao sa onim što je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, sve će te snaći, i tebe i tvoju ženu i tvoju djecu osim uputa. Sve. Uputa, to će te promašiti. Jer je nezamislivo da postupaš suprotno onome kog je Allah izabrao, za koga kaže ma yantiqu anil hawa. On ne govori po svome hiru i nahođenju. In huwa illa wahyun yuha. Nije to drugo ništa osim vahj ili objava koja dolazi od Allaha za vađale i koja mu se objavljuje. Da će da ih pogodi fitna, smutnja i zabluda i širkovi i kufrovi, a? Ili će ga pogoditi azab, kada azab nakon smrti? Džehennem. Ejadu billah. Sve ovo ćete naći u zalutanim skupinama. Sve ovo. Suprotnost čega? Prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Braćo, ne samo prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da neko kaže mislimo praksu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, al su bacili ashabe. Ko je bacio ashabe? Šija, Rafidija, ono što govori. Oni kažu vjerujemo mi da je Allah govorio, vjerujemo da ne ređe, vjerujemo da je tamo neka knjiga, ali ona nije savršena kod njega. Vjerujemo mi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslat, jeste. I to paste, kasnije ćete vidjeti. A naši imami su iznad vjerovjesnika, mališ?
Znati, ne odabe la, kaže naši imami, opet imaju stanje bolje nego vjerstveni što imaju. Vidjet ćete kasnije. Znači nije samo Allah Đelešanu stao na ovome, nego kaže između ostaloga وَسَابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. Šta dolazi onda? رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِ الْأَنْهَارِ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Kaže Allah Azza wa Jalla, oni koji su prethodnici bili, evvelun, pretekli imene i tebe, ko? Spominje i imenom i prezimom, ko? Muhađiri i ensorije, što znači ko? Ashabi ili tabiini? Ashabi, što znači moraš ih voljeti, moram ih voljeti, subhanallah. Šta dolazi zatim kaže? وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. I oni koji tu generaciju, koga od ashaba, muhađiri i ensarije, slijede u čemu dobru, u dobru samo, ne u lošem. Nije Allah Đelešanu u svemu, jok. Vi znate da je bila bitka između Alije i Muavije. Između ostaloga bio, zove se bitka koja, kako znali ko? Sufin. Yes. Koliko je poginulo muslimana? Jedni kažu čak 70.000. Najveće, 70.000 najbolje generacije muslimana. Od nešto ashaba, ali tabiina ogromno. Od hafiza, muhadita, učenjaka, faqiha. Hoće mi slijediti u tome? Jok. Ali hoćemo i slijediti u ibadetu, u tevhidu? Hoćemo, ja šta radi? Naređeno mi, naređeno. وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. Zatim dolazi sa رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Kaže Allah je sa takima zadovoljan. I oni su sa Allahom, šta? Zadovoljni. Allah zadovoljan sa muhađirima ili nije? Jesi, spominje ih imenom muhađiri. Zadovoljan sa ensarima i nije? Jesi, spominje ih imenom ensarije. Došle šije i kažu Allahovi neprijatelji nevjernici. Ko? Muhađiri i ensarije. Možda neko ne vjeri od vas, ali sad ćemo to da djelodanimo. Nije samo Allah azze vađane stao da je zadovoljan sa njima, da su oni zadovoljni sa Allahom azze vađane, nego kaže šta? Njima pripadaju šta? Dženneti koji će šta ostati za njima, holidine fiha. I opet nije Allah stao na ovom, kaže za uvijek ostati, ebe da nikad iz njih izać neće. Kad kaže, naš narod kaže, kaže mu ebed, kad biće za mu ebed viće, ne bi odšao kad njemu za mu ebed. Ovako kaže kod nas je dole, nikad kaže njemu odšao, o mu ebed znači kad zapečaćeno, nikad otišem neću. Odnosno ebeda znači nikad iz njega izaći neće. I da zamisliš ne mere. Ovako bi dolazi u izrazima. Nemaš ni zamisliti. Da kažem sam. Kaže subhanahu wa ta'ala El jevme ekmeltu lekum dinekum ve etmentu alekum ni'meti ve raditu lekum l'islame dina. Danas sam vam vašu vjeru savršio. El jevm, kaže. El jevm, el lam, znači danas. Kad je sišao ovaj ajet, islam bio savršen, gotovo. U etmem tu alekom ni'meti i blagodati prema vama upotpunio. U raditu lekom ur islame dina i zadovoljan sam da se islam, da vam islam bude šta? Vjera. Mene zanima sad ovaj prvi dio ajeta. Samo. El jevme ekmeltu lekum dinekum, danas sam vašu vjeru savršenom učinio, kaže Allah, i zapečatio je. I ovo je bilo koliko dana prije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko zna Marka od mene? 81 dan prije smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ajet je objavljen. I nakon njega nije ni jedan ajet objavljen sa propisima. I ovo je bilo na dan oprosnog hađa. Zato su židovi govorili Omeru, kaže, kad imamo taj ajet, napravi mi taj dan kad je objavljeno, kad napravi da bude nama id, praznik, bajram. Židovi govorili. Kaže Omer, ja znam kad je to bilo. Kad je to bilo na Arefatu, najbolje mjesto na dunjaluku, što bi rekli mi, gdje se tove primaju. Džebelu Rahme. Na dan petka, najbolji dan u sedmici. Na oprosnome hađu. Na svetome mjestu zemaljske kugle. Izabro Allah azza wa jalla taj dan da objavu Kur'an, Islam u savršenju. I sad dođu šijeni sufije, donose nama novotarije, bidate i kaže ovako treba da se radi. Kažemo šta? Vratimo to na menheđ Allahov poslanika.
sallallahu alejhi ve sellem. I onda na koga? Na muhadžire ensarije. Ako su oni radili i ostali, i mi radimo. Ovo u grupnome znači, kad kažemo od muhadžira i sara sahabi, ovo ulazi u grupnome. Pojedinačno jok, nego iđma. Jeste razumjeli sad ovaj uvodni dio, braćo? I ovaj uvodni dio će nam koristiti kasnije i za govor o ostalom, odnosno drugom edersu kada budemo govorili. Nakon svega ovoga, nakon što je Kur'an savršen, nakon što je poslanik sa srnem zapečatio svoju misiju i ostavio ashabe da praktikuju ono što su naučili, ipak u ranim generacijama ili ranim povojima islama se pojavila razilaženja u samim srcima islamskih gradova. Vi ste čuli za Kufu? Jeste čuli za Kufu? Ona se nalazi gdje? Basra je grad u Iraku. U Iraku. Svako zlo raspodjeli, braćo, došli iz Kufe. Zato se kaže za Kufu da je merkez, to kao zvani, centar razdora. Centarsko grupacija. Pojavile se u Kufi. Basra Kufa. Kufa, i između ostalog u Kufi su se pojavile i ove grupacije, odnosno ponikle su šije. I o njima ćemo sada malo da koju kažem. Kažu šijski učenjaci. Šijski učenjaci kažu, razilaze se kada su šije nastale, kao šije. Jedni od njih kažu, bili su od uvijek, još iz džahelijeta poznati su. Drugi kažu da su nastali u vremenu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njih tako karakterisao i izdvojio tu skupinu. I treći su na stavu od šijskih učenjaka da su nastali nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, odmah šta se je radilo? Prvo razilaženje kod muslimana je bilo šta? Ko će ga naslijediti? U čemu? U vlasti ili u mirazu? U vlasti. Jer se ne može dogoditi da prođe noć, a da muslimani budu bez vođe. A mi smo, braćo moja draga, evo sad će 100 godina bez vođe. Sad će 100 godina. I više kad govorimo kada je pravog hilafeta nestalo. 1924. je definitivno zapečaćen. Jedna noć ne smije da prođe, a da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, ashabi su znali se gdje, ko će ga naslijediti. Vi znate kada pogodi i porodi su neku smrt u kući. Porodica se okupi oko koga, braćo? Oko mejita, mrtvaca, je li tako? Jedni plaču, jedni žalosni, jedno otišlo, i šta ja znam, deder, ko će mu kefine, ko će daj da se gasuli, da se dedinu, ko će mu klanjati. Međutim, šta su radili ashabi? Šta da se radi sad? Ko da preuzme vodstvo? Zato kažu šije nakon toga rasijepilo, odnosno razišli se i kaže pojavila se skupina alijinih pristalica i tada su nastali. Kažu islamski učenjaci ostali između ostalog Ibn Haldun kaže da su šije nastale u vremenu Osmanovog ubistva. Osman radijallahu anhu je ubijen, je li tako? Nakon njegovog ubistva kaže i to je prva fitna u islamu, takozvana. Prva fitna ili prva smutnja u islamu je nastala čime? Ubistvom Osmana radijallahu anhu. I kada je tada se nastala, znači, ta grupacija koja je dala potpunu beju ili prisegu kome samo? Ali i njegove porodice. Kaže Ibn Hazm al-Andalusi, kaže, nastala je fitna nakon ubistva Ali radijallahu anhu. Odnosno, ovako ćemo reći. Ibn Haldun kaže ovo, Ibn Hazm al-Andalusi kaže, nastale i kaže, nju je poveo ko? Abdullah ibn Sebe. Drugi islamski učenjaci kažu, nastale nakon smrti Alije radijallahu anhu i tako dalje. I četvrto ima mišljenje koje nije uopšte ni vrijedno se spomenuti. Ono što nas zanima jeste ovaj stav Ibn Hazma i ostalih islamskih učenjaka koji kažu da je nastalo u vremenu ubisa Osmana radijallahu anhu i da ju je napravio i organizovao ovu instituciju šizma ko? Abdullah ibn
sebe. Ko je ovaj čovjek? Da, da, nije. Tako je. U svim biografijama njegovim kada se govori, kaže se da je bio židov iz Jemena. Pa je ciljano primio islam da ga razruši iznutra. Dobro, ako bi sada mi govorili samo iz sunitskih izvora, iz knjiga Ehli Sunnata vel Džemata, iz istorije, šije bi se ne bi s nama složili, ali tako? I teško bi ja vas ubijedio da je to zaista tako, naravno. Međutim, šta ako otvorimo knjige šijskih istorijata i uvidimo da je zaista tako bilo? To je, braćo moja draga, glogov konac u srce. Kome? Sunijama ili šijama? Šijama. Ovo djelo ovdje zove se Lillahi thumma litarih. Kaže za Allaha, a zatim za istoriju. Koji je napisao Amir Musavi. Šija. Šija. I ostao šija, još uvijek je šija. Ali je u svojim knjigama, izučavanjima davao opaske na ono što je prisutno kod šija. Kao što bih ja, braćo, sada i svaki onaj koji Allah azza ve džel nečem ga podučio od vjere, nećemo se složiti sa zabludom, tamam, nek ide glava. Hoćete se vi složiti sa onim što se pripisuje sunnetu, da su recimo onaj sufije dio sunneta, da su haridije ono što je propisano od vjere, nećemo se složiti. I ukazat ćemo, mi se odričemo tamo. Ide glava, nek ide glava. Tako isto i ovaj radi. Napisao je djelo Lillahi thumma litarih. I dotakao se odmah na početku tog djela čega ove osobe. Ko je Abdullah ibn Sebe? Kaže, naši učenjaci šije su nas lagali. I govorili nam da je to, kaže, izmišljena ličnost koju, kaže, želi nama sunije da ubace. Kukav će jajko bi. Jeste razumjeli? To je, kaže, izmišljeno. Mi smo, kaže, potomci. Kako treba je naše menet, kako treba, mi pomažemo Ehlul Bejt, volimo Allah, volimo poslanika, volimo Ehlul Bejt, mislo kako treba. Kakav Abdullah ibn Sebe i Uhudi, židov, jo, to je kaj kukavičke jaje koje nam poturaju, kaže Ehli Sunije. I ja sam kaj tako i prihvatio. Dok je izučavao, učio, dok nije došlo vrijeme kad i on počeo da istražuje. I našao u knjigama Šija, navodi odmah na početku, evo ga, pogledajte, kaže Abdullah ibn Sebe. I našao šta? Da se unutra u knjigama najvećih šijskih učenjaka nalazi ova ličnost i da mu se pripisuje šta? Da je on onaj koji je osnovao između ostaloga šta? Ovaj mezheb. I navode događaje vezane koje spominju naravno i učenjaci Ehli Sunnata o svojim djelima istorije, da je Abdullah ibn Sebe uzeo stav ili smatrao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio vasijet. Vasijet, šta je vasijet? Oporuka. Kakva oporuka? Ko će da ga naslijedi? Ali nije to, kaže Abu Bekr. Nego je to ko? Ali je njegova porodica. Zamislite. Muslimani se vamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro. Ko će ga naslijediti? Dolazi insan koji kaže šta? Zna se vas svijet je ostao, ali ja treba da to bude. A oni izabrali vama Abu Bekra. Braćo, dragi, vi znate za slučaje u porodicama umro otac. Volili ga svi. I svi dobri bili. Jel umro? Šta se dogodilo? Raskol. Zbog čega? Zbog imetka. Je li tako? Još pogotovo ako otac ostavi neki tajni vasijet, unuk da neki naslijedi i eliminisu ili lišu imovine, ne znam nija, svoje šćeri i svoje sinove. A neki unuk dobio tamo i kuću i traktor i auto. I 100 dunuma šume i 50 dunuma zemlje. Unuk, a mi? E ovako se isto dogodilo. Došao je sa ovakvom idejom, šta ostaje poslaniku vasijet, kakav vasijet? Da ga nasljeđuje Alija. Braćo moja draga, Alija bio prisutan, bio prisutan. I konačno i postao halifa, ali nikad nije ovo spominjao. Jer Alija postao halifa nakon? Jes postao halifa. Pravedni, pravedni halifa. Nikad nije prigovarao, ja sam trebao da budem prvi. Ne, Abdullah ibn Sebe znači.
Između ostaloga bi dolazio kod Alije i u hilafetu njegovom i govorio mi između ostalog ente, kaže šta je? Kaže ente ilahu ne uzabila, kaj ti si, kaže božanstvo. Nije on govorio radi onog što ima u srcu, braćo, nego da bi one koji ga slušaju i koji se poveli za njim to prihvatili od njega. I zato je nastala jedna sekta koju čak i šijski učenjaci nazivaju kako? Sebeije. Abdullah ibn Sebe. Sebeije. Jeste me razumjeli? I oni je priznaju da postoji kod njih takva sekta. Postoji kod njih takva sekta. I učenjaci su, ili suneta to govori. Sebeije. Kada je Galija radijallahu anhu uzeo i htio da kazni, da zapali vatru, šta mi je rekao ovaj, kaže, sad tek vidim da si ti, kaže, lahone. Sad znam da si ti, kaže, pravi pravcatu božanstvo nam dobila. Zašto? Kaže, jer nije dozvoljno kaznavati, kaže, nikoga vatrom, kaže, osim kome? Allah vas rađa. I tako je ubijen. I zatim je nastala ta povorka sebe i ja, tako zvani. Ono što je poznato jeste, govor još jedan da je, kaže, šiji da su nastale, znači, nakon bitke na Sufinu 37. godine po Hidžri. Međutim, ovaj stav koji smo mi navali je opće prihvatljiv kod islamskih učenjaka, kako kod ehli suneta i nekolicine onih kod šija koji ovo skrivaju od očije javnosti. S tim da morate znati da učenjaci šija skrivaju podatke od očiju javnosti. Ono što se nalazi u njihovim knjigama. Međutim, ne možeš sakriti. Došli su učenjaci ehli suneta vel džemata i napisali su jedno prekrasno djelo. Kod mene imate nekoliko desetina djela u šijama. Nekoliko desetina, i to debelih tomova. Jedan dan debeli jeste kao ma šija titna ašarije. Kada je sa šijama 12 imancima koji ima Allah zna gotovo 1000 stranica. Jedan od islamskih učenjaka detaljno obradio njihove stanje u akidu, u tefsirima, u Kur'anu, u hadithu i u fiqhu. Ovo djelo su sastavili islamski učenjaci ahli sunneta, savremen. Pogledajte. Ali šta je glavna poenta ovog djela? Je za ono boj u masnom papiru, vidite. Naveli bi djelo, evo ga ovdje u čošku, naslov knjige, a zatim stranica, pogledajte, originalna stranica. Naslov, znači, pa oglavlja i broj stranice i kako se zove sve. Odnosno, nikakve prevare i obmane. Ovo je knjiga, napisao je šijski učenjak, šijska knjiga, evo šta se unutra nalazi. Pa bi ti recimo došli sa žutom bojom, opasno, a crvenom najopasnije. Da vidite šta se unutra u tome nalazi. Da ne bi sada mi čitali i gubili vrijeme, ja ću vam spominjati samo šta se nalazi kod njih. Zato je naslovljeno ovo djelo, kaže ulema u šijati jakulun. Šijski, kaže, učenjaci govore. Ovo je govor koga? Šijskih učenjaka. Neobičnog svijeta, nego najučeniji njihovi glava od samoga istorijata nastanka pa do dana današnjeg, šta su štampali, šta su pisali u svojim knjigama. I na to mi gradimo propis. Mi ne gradimo propis, recimo, šta je me rekao neko od ehli sunneta. Vi ako hoćete da znate o meni i da neko izgradi o meni propis, jesam ja novotar, jesam ja murted, jesam ja kako treba, šta će uraditi? Uzet će moje drsa i preslušat, uzet će moje knjige i vide šta sam napisao, moje članko je šta sam napisao i kaže ovaj čovjek, a skrenu ovdje pa ćemo odgovoriti. Ovaj čovjek je kako treba. Na osnovu čega? Na osnovu onoga što je ostalo od moga drsa ili onoga što sam napisao. Na tome gradimo propis, na tome gradimo propis. Također, na osnovu onoga što se nalazi kod, u knjigama učenjaka šija, mi gradimo propis. Ti se moraš pravdati, nije to istina, to je laž. Dokaz je ono što sam napisao. Dobro. Između ostalo, prvo poglavlje ovdje govori o čemu? O Kur'anu. Glavna stvar. Vi znate da je Allah Đelešanu se obavezao da će sačuvati Kur'an. Da li zna neko ajet? Ne znam na zikra wa ina lehu lehafidhu. Mi smo, kaže, Kur'an objavili i mi ćemo ga čuvati. Od čega čuvati? Od čega čuvati? Od izmjena, barakallahu fik. Nikad Allah azze ve džele nije ni u jednoj nebeskoj knjigi objavio ovo što je objavio Kur'an. Jer je kod židova i kod kršćana bilo uvijek šta da Allah Đelešanu ostavlja čuvanje knjige koju je objavio kome? Učenjacima. Aj nam. Učenjacima.
Jesu li je sačuvali? A? Nego su pisali, izmjenjivali, dopunjivali i brisali. Zašta? Za nešto što malo vrijedi. I Allah azza wa jalla odmah na početku svoje knjige govori u surat al-Bakara. Šta su radili židovi kršćani sa Allahovih knjiga koje su objavljivane? Zato su obavijezao za Kur'an da će ga on lično da čuva, da mu neće manjkat ni jedan harf. Dobro, šta mislite vi sada kada bi sad došao čovjek i rekao u Kur'anu nedostaje jedan harf? Bili bi ga, i dođe nam sada on sa teorijama nekim, bili prihvatili njegov govor ili vam rekli ti si nevjernik u Allaha? Nevjernik u Allaha, zašto? Jer Allah kaže da nema ništa, da je on ispušteno i da je on brigu preuzeo nad Kur'anom. Što znači, ne uzbila kad bi prihvatili tvoju teoriju da je Allah Đelešanu, šta? E, barek Allah fik. Manjkava svojstva neuzbila, neodgovora, neuzbila. Svako ko ima neku dragocjenost, jer je čuva ili ne? Neku dragocjenost. Pogotovo ako se obavljaju da će nešto da čuva. Borit će se, izgubit će život. Allah se obavezao da će čuvati Kur'an, sad ti dođeš, kažeš jedan harf manjka. Ti si nevjernik ko Allah ako dođeš sad. Dobro, šta mislite kada bi došla jedna skupina i koja tvrdi u svojim knjigama da je Kur'an iskrivljen? Da dođe sad čovjek jedan i napiše knjigu o tome. Jedan od šijskih učenjaka, Tibrisi, je napisao djelo koje zove Faslul Hitab. Kaže, konačni govor od fi tahrifi il kitabi rabbil erbab. Konačni govor o izmjeni knjige gospodara svih, što bi rekli najveći gospodar, odnosno Kur'ana. Napisao čitavu knjigu o tome, o čemu? Da je Kur'an iskrivljen. Da je od njega oduzeto nešto ili nešto u njega ubačeno dodatno. Zamisli. Braćo, šta mislite da se kod nas, kod ehli sunneta vel džemata, nađe neki učenjak koji kaže jedan ajet je uzet iz Kur'ana. Jedan ajet je uzet iz Kur'ana i bude najučeniji kod nas. Šta bi mi uradili? Šta bi mu uradili? Pokaj se li ti ide glava? Zamisli, insan napisao knjigu. Stotine rivajeta unutra naveo. I opet neće da se odriče od njega. I smatraju ga vođom. Morate misliti mozak tog naroda. Najdragocjenije djelo kod njih je El Kafi. Hadijsko djelo ko biva. Ko biva. Gdje navodi rivajete, između ostaloga šta? Da je Kur'an iskrivljen i da sadrži pravi Kur'an 17.000 ajeta. Tri puta više nego ume Kur'an. Zamislite da imam Buhari, nama, najučeniji insan u hadithu, koji je napisao Sahih Buhari, koji se u kutubu, između kutube site, koji se kod ehli sunnata al-đamata koristi. A? I sad nam ja Buhari sve neku istinu unutra. I svaki hadith vjerodostojan, ali mi došao sa jednim hadithom koji kaže šta? Samo jedan hadith, jedan ajet kaže nedostaje. Ne tri, dvije trećine ajeta. Jedan ajet kaže u Kur'an dostaje. I dođe nam sa hadithom. Šta ćemo raditi sa Sahih Buhari, Sahih Buhari? Palimo, ne palimo? Palimo. Zbog čega? Ne uzobila? Je to djelo kufr? Je to kufr ili nije kufr? Da ja sad čulim da nedostaje jedan ajet u Kur'anu. Ja šta hej? Negira se sami ajet koji je Allah azze ve džele rekao na početku i smo nadali inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafidun. Mi smo Kur'an objavili, mi ga čuvamo, ne da ga niko iskrivi. Zatim poglavlje sljedeće govori o čemu? O imamima. Šija, i mi ćemo govoriti ovdje takozvani iznašarije. 12 imamci, pošto su oni najrasprostranjeniji i najjačiji su. I po učenjacima, i po knjigama, i po... Molim? Jest, i po brojstvu. Inače, braćo moja draga, šije imate danas otprilike oko od 150 do 200 do 200 miliona. Od 150 do 200 miliona imate šija danas. Ali da li na brojnosti gradimo propis? Jok. Neko se vara, braćo, danas ovdje u Bosni.
otvaraju se skupine, menheđi se grade, kad rastemo. Kad to je dokaz naše ispravnosti. Jahi, to je od džahilijeta. Jer su islamski učenjaci rekli, povođenje za mnoštvom je šta od džahilijeta ili nije? Od džahilijeta. Šta je džahilijet? Sve ono što se suprotstavlja islamu. Smatra se džahilijetom. Tajib. Između ostaloga, konstruisali su sebi 12 imame, oni su svi od Alije. Od Fatime i od Alije. Prvi je Alija, zatim je Hasan, zatim je Husein, zatim njihova djeca, sve do 12. imama koji je sada šta u gajbu. Imate mali gajb i veliki gajb. Malo skriveno stanje i veliko skriveno stanje. Ovaj imam, braćo moje draga, 12, njihov imam je nestu. Nestao je. Da još kad je dijete bio nestu. I čekaju da se pojavi. Svi 11 imama im je umrlo. Ovaj 12 imam kad je bio kod dijete ovako u pećini, otišao i nestao je, kaže, u pećini. I sad čekaju da se pojavi. Braćo, ima li mozak i jedan da ovo prihvati? Ima li mozak da ovo prihvati? Ali jel rastu ili ne rastu? Rastu. Imao sam jednog prijatelja, braćo moja draga, primio islam, Italijan. U Italiji čovjek bio. I odlučio primiti islam. I krenuo je tamo po ulicama, tražio, ima li nešto da piše islam, nađem tamo, kaže, jedan centar piše islamski, uniđem ja unutra. Šta je? Hoću da primi islam. O, ehlen, hodi vam. Šta da radim? Ništa, samo reći da se ne sviša. Kako treba? Ešhedan la ilaha ilallah, ešhedan la ilaha ilallah, ešhedan Muhammed Rasulullah, ešhedan Muhammed Rasulullah, wa ešhedan ne Ali Valiullah. I kaže šta? Kaže, svjedočim da je Alija nasljednik ili štićenik Allaho. I donio sam šehadet. I apostol kaže muslima, i oni mene klanja švaku, pločicu mi dali, ha, pločicu, nemaš klanjati u tepihu, pločicu staviš i klanjaš, ne trebaš pat noge kad uzmaš abdest tamo vam, e između ostalo kaže imaš muta. Šta je muta? A kad to ti je bolan privremeni brak? To je islam. Privremeni brak, njega ćemo dotaknuti, a možemo ga sada dotaknuti. Kaže, ja sam to, hajde dobro, i našli su oni meni, kaže, jednu Italijanku tamo, ja sam sa njom sklopio brak, na 2-3 dana, sklopioš, razvedeš, ništa, ne trebaš ni razvodit se, ništa, tamo odaju, gotovo, ne trebaš. I ona je, kaže, da nosila. Postala je, kaže, no, trudna, i dijete se rodilo, kćerka, i postala je, i na kraju, i ona je primila šizam, nese. I dok je još bio sa tom ženom, on tamo vama, jedan put vidiš, oni su mene poslali u Liban. Hizbullah. Čili ste za Hizbullah, Allahova partija kao. Bore se ljudi protiv židova, ljudi, pravi rat. Bore se protiv sunija kako da zavladaju Libanom. I zavladali su Libanom. Znate za to? Hizbullah vlada Libanom. Kaže, otišao sam ja tamo. I ja došao tamo nekog. Smjesti nas, kaže, neki tamo muasker, logor. Ja čekam da idemo na židove. Nema ništa. Kad na večer nema dovedu žene. Sklopim, kaže, ugovor s ovom, prespavam, sutra dan druga. Kaže, nisam zinanu kao u svome životu nikad vidio očima ko to tamo. Ali vidim ja da nešto ne neštima. Ali kaže, mladeži, koliko hoćeš, Amerikanaca, Engleza, Francuza, lijepo, lijepo. Primati islam, odmah ti šta dozvoli, sve ti dozvolio. Platiš dolar, dobiješ je. I kaže, čujem ja usjutro, kaže, blizu tu se uči jedan. Ali nije, kaže, jedan ko što je naš jedan. A vikli mina, ešhedu ene, ali veli Allah. Nema toga. Šta je ovo, pitam ja, kaže, ništa, ostavi toga. A kaže, koliko sam puta prokleo Bubekra Omera, ne pitaj me. Što god više, to bolje. Tako, Allah je vraćao, govor njegov. I kaže, ne, meni nešto nije jasno. Kaže, ja izađem, odem tamo u džamiju. I ja tamo idem ljudi vraći. Dođem ja vam, počnem kada da vodimo na, kažu sam da se raspravlja, kaže oni mene u avion strpaju nazad u Englesku, me tamo negdje strpali i zatvorili me da mene sad oni kao šta, otrijezni. Jedna sam kaže pobjeg, otišao u italijanskom ambasadu, tamo se prijavio i došao sam kući, kaže, niti mi žene ima, niti mi dijeta ima. Tražimo, kaže, nemoj se približavati, više ti nemaš sa njom ništa, nemaš dijeta ni ženi. A kaže, budeš ništa zucnuo, nema ti glave. Pa mi ja jedan puta predložio, što ne napišeš knjigu, kaže, rađeš da me nema. Ovo, braćo, su draga istine koje su nama kroz knjige poznate.
Što se tiče tih 12 imama, šta između ostalog imaju akidu? Kaže, znaju gajb, znaju nevidljivo. Znaju šta je bilo i šta će biti. Ovo su poglavlja iz njihovih knjiga, braćo. Wallahi, braćo. Znaju bilo, šta je bilo i šta će biti. I odabiru u sebi trenutak smrti. Bezgriješan. Naprotiv, do te mjere idu da kaže njihov stepen jeste, kaže, već od stepena koga? Vjerovjesnika. I ovo je govor Homeinija u svojoj djelu Islamska vlast, štampan na bosanskom. Iranska ambasada u Beogradu štampan. Da su šta, imami? Na većem stepenu od vjerovjesnika. Dvije stvari sufije imaju zajedničko sa šijama. Dvije stvari. Šije u svojim govorima se vraćaju na koga? Na Aliju Hasan Husein, Alija Hasan Husein. Pogledajte sufijske kad govorite njihove govore. Njihove hikaje. Alija Hasan Husein. Alija Hasan Husein. Najčešće. Kod šija imate apsolutno imamstvo. Apsolutna predanost imamima, što ti imam rekne, to ti je. Između ostalog, vallaha sa najšan rivajetu, ovdje se pominju, da Ali ako biva kaže, ja uvodim u džennet koga hoću i uvodim u džahennem koga hoću. Između ostalog, muhakkik dole ispod kaže, ali ovaj kaže, rivajet nije ispravan. Ahi, vallaha, da ja imam tu knjigu, ja ne bi radio tahkik na njoj. Zapali je da je nema. Zapali je. Jer ljudi nemaju znanja, ne znaju ni šta su rivajeti. Kad se tiče rivajeta kod šija ili hadijske nauke, mi braćo, kod nas hadijska nauka bazira na čemu? Na lancu prenosilaca. Od onoga koji je zapisao lanac, kaže, pričao mi je taj i taj, od toga i toga, od toga i toga, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Ha, dobro. Sad, koji ovaj, ko su ovi ljudi? Svako ime je spomenuto u biografijama učenjaka Džerha i Talila. Kad je ročen, gdje je bio, od koga je učio, od koga je preuzeo, kome je prenio, sve šta su rekli o njemu. Nemaš, ni dlaka, ni manjka. I na osnovu toga mi odmah kažemo, lanac prenosilaca mora biti ispravan, ne ispravan, na osnovu ovoga. A sadržaj je druga stvar. Kod njih nemate lanca prenosilaca. Može biti između imama i poslanika 100 godina. Bitno je da ima onaj koji je zapisao hadis lanac do imama od određenog. A od imama do poslanika vrije 100 godina ne treba mi lanac. Što? Jer ima dobija znanje od Allaha. Ne treba mi lanac. Džehl. Neznanje. Da ne govorimo o širku koji je kod njih prisutan, koji se navodi u ovom dijelu. Između ostaloga, braćo moja draga, za nas, ehli sunne, oni se koriste poseban termin. On neće za tebe reći ti musliman, ni će reći da si ti ehli sunnija. Ne kaže, am. Odnosno, što mi rekli, mi općenito znači, a za sebe kažu, has, mi smo has, mi smo kao specifična skupina, spašena skupina, ovo je vamo sve, znači hennema. Ne klanjaju za tebe, jok. Šta kad si na hađu? E, to je specifično stanje. Nemaš drugi. Ko je bio na hađu, ko je bio na hađu, prepoznaješ i po njihovim licima se čak prepoznaje. Tamna ko ugalj. Wallahi, braćo, ko ima satelitski kanal, neke televizije gdje su islamski kanali, tamo imate šijski koji hoćeš. Čim ga vidiš, znaš da je šija. Čim ga vidiš. Zašto? Allah azze wa jel između ostalo kaže jevme te bjedul vođuh, te sveddul vođuh, na dan kad će neka lijeca da pobijeli, neka pocrni. Femme allazine sveddet vođuhuhum, eke fertum ba'de imanikum, fe dhuqul azzabe mima kuntu tekfurun. A što se tiče onih crnih lica, kaže, znaš što su crne, eke fertum, zar ste postali nevjernici nakon što ste bili vjernici, sad ukuste bolnu kaznu, bo vašeg nevjesta. Sve ovo prisutno kod njih, sve, i još gori od ovoga. Ovo je samo, braćo moja draga, pošto nas vrijeme ne dozvoljava više da govorimo, uvodni dio samo. A naprotiv, dobro je bilo seminar napraviti samo o ovome. Zašto? Jer ovo pušta korinje čak i kod nas ovdje u Bosni. Jeste, braćo. Jeste. Imate čak satelitski kanal, zove se Sahar. Satelitski kanal, Sahar se zove na bosanskom jeziku, tamo ti daju vijesti. Imate koleđ kod visokoga, iranski.
šijski. Ja vehabija ne da ti ništa. Završio si što si završio, hafiz, primjer radi što si završio. Ne da ti bolan, diplomu ti neće da verifikuje. Nostrifikaciju diplome ne znam napravi. Stotinu zamki ti pravi. Njima dadnu koleđ da otvori, da radi i da predaju, sve im dadnu. Još mi kažu, mi smo ehle sunne, ahi, mi pamtimo Allahu knjigu, znamo nešto od haditha, znamo od ovoga, znamo od onoga. A on ti kaže, Buharija, murteb. Kakav sahih Buhari? Svi ashabi, te dubade me u ti ne bisalo, sam ovo. Poznato ko ni kaže, svi ashabi su se odmetnuli od vjeri nakon smrti poslanika, osim, kako kažem teme njih, nekoliko. Ujedimo divajeta 17 samo, ashaba je kako treba, ono se ostalo od žehennem. Alija, Hasan, Husein, Ammar, Salman el-Farisi, samo ćete ta imena naći kako se ponavljaju kod njih. Ono se ostalo, treba da se proklete. Između ostaloga, kaže se, braćo moja draga, u njihovim knjigama, Allahu Ekvar, kako su, kaže, preoteli, kaže, hilafeta Aliji, ko Ebu Bekr i Omer, kaže. Između ostaloga kažu kako je Ebu Bekr i Omer došli su, kaže, kući Ali i kaže, pa su našli zaključana vrata, pa su obili vrata, pa su, kaže, Fatimu pretukli tako da je podbacila, kada gdje je bio Ali, Alija se kada je sakrio. Subhanallah, iladim, ti koji se povodiš za svojim Alijom i mamom bezgriješnim, da kaže da se Alija sakrio, onaj koji zna gajb šta će biti, šta je bilo, da se sakrio. Ne, mi kažemo, vallahi, ovo je batil, laž. Da ne idemo da je zbog čega. Braćo, Alija je bio jedan najhrabriji ashaba. Naprotim, najhrabriji ashab je bio Alija. Nije bilo hrabriji od njega. Poznata sablja sa bar, sa koliko štrica bila. Ko je nosio? Alija. I sad dođemo dva, a je Bubekra starac. Dođemo, lupaj na vrata, on se pod krevet sakrio. Nedoliko je to da kaže za bilo kojeg ashaba, kamali da kaže za Aliju. Nedoliko je. Šta kažu za majke vjernika? Šta kažu za Aishu radijallahu anha? Ima li iko od vas da zna nešto je čuo od ovih? Barak, ne, sa poslanikom. Zajedimo za sahaba. I Allah Đelešanu je očistio i kaže da je to bila potvora, oni kažu šta? Istina. Allah kaže potvora ti, oni kažu istina. Ko laže? Ko bude govorio da Kur'an laže, ko je? Šta je sa njim? Međutim, braćo moja draga, ovo je stanje kod njihovih učenjaka, ovako se kaže. Ovo je stanje kod njihovih učenjaka. Čuo sam jednog od najvećih što bi rekli mi, stručnjaka za Rafidije ili Šije, Osman Hamis. Boravio je prošlog ljeta u Bosni i držao je seminar negdje govorio na Igmanu o ispravljanju istorije. Govorio je, znači, o određenim greškama koje se dogodile u istoriji, baš o šijama. I jedan od najvećih eksperata. I gledao sam njegove rasprave sa njihovim učenjacima, kako im dolazi sa njihovim knjigama i tako dalje. Međutim, ne smatra njih sve da su istome košu. Običan narod koji ne zna za ovo, ne smatra nevjernici. Doći njihovi učenjake. I ovoga stava sam vidio da je drugi ili možda su na istome stepenu Adnan Arur, Sirijac jedan. Jedan od najvještijih također ljudi po pitanju poznavanja šizma. Isto je ovo stava i ovo sam vidio da kaže i šeh Uthemi rahimahullah u svojim fetvama. Druga skupina, braćo moja draga, jeste skupina o kojoj ćemo govoriti, bar nakratko, jer nas, koliko nam je ostalo još, braćo? Koliko je sada? Koliko imamo vremena još? Još 45 minuta. Za ovaj ders ili za drugi ders? Aha, znači ovaj smo sad završili. Dobro, sad ćemo se kratko dotaći Sufija, pa idemo na Haridžije i na Selefije. Kratko samo, jer nam je isteklo vrijeme za ova dva. Ali ćemo se dotaći, inša Allah. Sufije, braćo moje draga. Neophodno je, braćo, shodno što smo naveli od kuranskih ajeta, da se vratimo na najoriginalnija djela sada kod ehli sunneta vel džemata. Sad šije zaboravite, evo, već ćemo knjige sad zatvoriti.
sa šije zaboravite. Neophodno se vraćamo sada na mjerodavna djela kod ehli sunnata vel džemata, ako budemo htjeli da govorimo kome? O sufijama. I kad budete iščitavali sada nastanak sufizma, prvo kažemo, da li je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sufija? A? Je li bio? Da li su ashabi bili sufije? Tim radim. Jesu li zikrili, jesu li plesali, jesu se probadali, jesu li huktali? Nema ni jednog hadita. Allah prvo će ovako reći. Ne opisuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao takvog, kao sufiju. Niti postoji hadisi koji govore o tome. Niti ima nekih rivajeta da su to ashabi praktikovali. Shodno temeljima koji smo naveli onim ajetima na početku ovoga drugoga dijela predavanja, šta se onda kaže? Je li ovo odbačeno i prihvaćeno? Odbacuje se. Jer što ti naređi poslanik prihvati, što ti zabrani, odbacuj. Tajib. Imamo Zehebi, jedan čuveni od islamskih učenjaka, opće prihvaćeni kod sufija i kod selefija i kod svih. Ihvanija, maturidija i kod svih ostalih. Napisao je djelo koje zove Sijeru e'laminu bela, od nekoliko desetina tomova, čak ima 33 toma sa tahkiko, čini mi se Šuaib an-Naut, od 20 pa naprijed se štampa. Između ostaloga, kada spominje imena određenih učenjaka, jer je sabrao sve učenjake unutra, od krenuo od poslanika ali sallallahu alejhi ve sellem, tamo pa do njegovog života kojim je živio, navodi tamo, između ostaloga navede ime i kaže Sufi, As-Sufi, As-Sufi. Šta ovo znači? Okarakterisao ga kao Sufi, odnosno bio je poznat kao takav. Naćete tri etape, ovako ću ja podijeliti, koje se vežu za Sufi i nastanak ili razvoj njihov. Prva etapa jeste etapa koja je pojavila se kada u drugom hidžretskom stoljeću. Jedni kažu prvo hidžretsko stoljeće već bilo u tome, ali većina islamskih učenjaka da je to se rasprostranilo kada? U drugom hidžretskom stoljeću. Šta? Ovo sufizam. Sufi. Da neko bude tako karakterisan. Razilaze se prvo tamo zbog čeg se zovu sufije. Jedni kažu zato što su bili oni koji su nosili odjeću od vune. I ovo je najispravniji stav, kao što ćemo kasnije sad malo da vidim. Jedni kažu zato Ehlusufa, da su oni bili onaj ashabi koji su bili poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji su bili u Mesdžidu u Medini, bili su protjerani iz Mekke, oni su kada stanovali na gornjem dijelu, takozvana veranda, što bi rekli, to se tako zove, kada to su ti i tako dalje. Ima više naziva. Ali ovo je jedan od prihvatljivih, zbog čega? Jer prva generacija sufija, ako možemo tako da kažemo, koji spominje Zehebi sa ovim nazivima i koji spominju učenjaci, bila je ove prirode. Prirode čega? Prirode dubokog ibadeta. Dubokog ibadeta. I dubokog odricanja od svake vrste dunjaluka. I predanosti Allahovoj knjizi i učenju i iščitavanju. Jeste. Kad islamski učenjaci kažu u prvoj generaciji Islama, odnosno kod ashaba u vremenu Allaha, poslanika sa osrem, kroz Kur'an i Sunet, ne nalazimo osim nekoliko izraza za vjernike. Kakvi su? Muslim, Allah spominje koliko hoćeš u Kur'anu. Mu'min, spominje u Kur'anu ili ne spominje? I spominje šta još? Muhsin. To je najveća faza insanskog vjerovanja. Kako je došlo u hadisu Džibrila, kada je upitao šta Džibril alejhi salatu vesselam, Allah poslanik kaže reci mi nešto o islamu, kaže pa islam je tako i tako, kaže sadakt. Rekao si, kaže istno, šta je, kaže iman, iman je to i to, i onda kaže šta? Mel ihsan, kaže šta je ihsan? Pa mi je rekao šta? En ta'bud Allah ka neka tara. Da obožaješ Allah, kaže, kao da ga vidiš. Fa inem takum tarahu, fa inahu, jer ako ga ne vidiš, znaš dobro, to on vidi. Ihsan je znači šta? Najveći stepen ibadeta ili obožavanja Allah azzeva jalla. To je vezano za koga? Za onu, za vjernike. Imaju izrazi čega još? Nevjerstva, nevjernici, kufar ili kafir. Imaju izrazi mušrik, mušrici. I ima izraz šta još? Novi munafik. Drugi izraza kroz Kur'an i Sunet ne postoji. Sufija, Nakšibendija, Šazilija, nema braća.
Mariš? Ne spominje se ništa. Niti spominju se Selefije, jok, ni Selefije se ne spominje. Ni Jehvanije, ništa. Ovo su izrazi koji su u Kur'anu i oni su šerijačeni. I mi ih tako prihvatamo. Taj, nije znači došao ni jedan izraz. U drugom hidžretskom stoljeću se pojavio izraz Ubad Zuhad. Šta je to Ubad? Ubad kaže, odnosno robovi, Allahovi. I Zuhad, oni koji se odriču dunjaluka. Sufije, Ubad, Zuhad. I ovo je ta grupa bila poznata kod islamskih, u islamskog umjeta u prvom ili drugom stoljeću hidžretskom. I ovo je, kako kažu neki izraz, da kaže, danas ovakvi postoji, sad ćemo ih opisati. Uzeli bi ih kare sebi za imame. Jer ova vrsta koji su se zvali sufije, braćo moja draga, nisu imali širka kod sebe. Nisu imali ritualni plesova, niti zajedničkih zikrova, niti obožavanja kaburova, niti klanjanja kaburovima, niti uzimanje šeha sebi za nekoga vođu koji ti sve zna, možeš ga pitati kada što ženi, kada sa ženom ne odbila spavat. Nije bilo poznato. Šta je bilo kod njih poznato? Kod njih je bio poznati ibadet. Nisu se odvajali od sečde. Kada čitate biografiju onih koji su bili okarakterisani kao sufije tada, naćete da bi klanjali noću, postili danju, nosili bi odjeću najjeftiniju od vune. Ne od lijepoga vlakna, ne, od vune. I potom su se prepoznavali. Wallahi sam našao nekim od njihovih biografija kaže da ne bi znali kako izgleda dinar. Ne bi znali kako zlatnik izgleda. Noma za plaćanje, ne bi ne znali. Zašto ga nije koristio? Smatrao je to nepotrebim. On se predao Allahu za vođelu. Našli bi između ostaloga za neke da bi kaže klanjali na spratu kuće, na krovu. Noć. Zašto ne dole? Kaže da ga znači hladnoća, ne da mu spavati, da čita u noć probdje sa kome? U namazu, sa Allahom za vođelu. Ovo je ta generacija, ovo je ta generacija. Danas da postoje ovakvi, bili huzele za vođe ili za imame umeta. Ali opet je Selef prigovorio njima. Zbog čega? Šta je dokaz za to? Koji hadid? Bilježi ga Buhari i koji još Muslim i ostali. Da su došla trojica ljudi pitati Aishu o stanju Allahov poslanika sa osobom, pa kad im rekla šta, pa su rekli oni šta? Ja ću osa stalno klanjati, kaže jedan. Ja drugi kaže, ja ću stalno postiti. Treći kaže, ja se odričem žena. Kad je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa mu rečeno šta im je rekao? Ja sam, kaže, najbogobojazniji, ja se najviše Allaha azza ve džele bojim. Vi bolji od mene. A zadnji kaže, usalli wa anamu. Klanjam i spavam. Asumu wa aftiru. Postim i šta? Iftarim se, jedem čitav dan nekad. Malo napijem se, malo pojedem datum. I šta sa tim kaže? I ženim se. Da zavođu mi sam. Ja kaže, se ženim sa ženama. A zatim dolazi sa čuvenim riječima. Gdje kaže, ako bude tražio nešto drugo mimo moga suneta, felej se minni, ne pripada meni. Zato su islamski učenjaci ukorili ovakvu vrstu ibadeta koja je bila poznata kod ovih ljudi, iako su poredaka šta su bili. Pozitivne ličnosti, što bi rekli u biografiji jednog Ebu Hamze, Muhammed ibn Ibrahim, kako navodi Hafid, Zahbi u Sjera, Lamino Bela, živio u vremenu imama Ahmeda. Živio u vremenu imama Ahmeda. I bio blizak sa imamom Ahmedom. Ali je bilo prisutno kod njega ovo. Bio je bolan i bade činio stalno. Međutim, kroz ove stvari se uvuku u druge stvari. Kaže Hafid Zehebi. Kaže, došao bi kod Haritha Muhasibija. Harith Muhasibija je isto među ove generacije. Pa mi kaže ovaj, Ebu Hamza začuo, kaže, blejanje ovce. Pa mi kaže, govorio, lebejke, lebejke, ja se idi. Kaže, odazivam ti se moj gospodine. Je li ovo prisutno kod sufija u kasnim generacijama? Životinja bleji, ti kaj lebejke, lebejke, ja se idi. Pa je kaže, uzeo Haris Mahasim i nož i kaže, ako se lem tetub, zaklačite ako se ne budeš pokajao.
Od ranih generacija ovo prisutno, vidite kako se uvlačilo. Druga generacija jeste ona generacija koja se je apsolutno predala odgajanju duše. Što bi rekli mi? Ha? Odgajanje. Između ostaloga, nikako se ne bi ženili. Ha? Smatrali bi, kaže, navode se između ostaloga, rivajet kaže, žena kod tebe mora da bude poput hudovice. A, poput hudovice. Nemaš potrebe za nju. I govorili bi između ostaloga, jedan od njih kaže, ja samo, kaže, meso pojedem jedan puta godišnje. Kada? Zakoljim kurban. I smatrali bi, kad bi dobio novu odjeću, da je obuče, šta bi uradio, odmah bi je podero i sjepo, ili bi je uprljao. I treća grupa jeste ona u kojoj se pojavile ogromne devijacije. I to je grupa koja je u svoje, znači, poimanje ili praktiku vjeri uzela ono što je bilo prisutno kod koga? Kod grčkih filozofa. Je li tako ili nije tako? I od indijskih i od perzijskih filozofa. Naročito je ovo prisutno nakon prevođenja grčkih dijela na arapski jezik. Od Platona i ostalih grčkih filozofa i mislilaca. I ovo je upao jedan od velikih, što bi rekli mi, pravnika šafijskog medheba, Ebu Hamid el-Gazali. U 7. hidžretskom stoljeću ovo dobija svoju erupciju konačnu. I od tada počinju da nastaju takozvani tarikati. Međutim, tarikati i tad nisu bili u onoj formi kao što su nastali nakon 10. hidžretskog stoljeća. Sve ove tarikate koje imate, koji se spominju, braćo, nisu bili poznati u prvim generacijama, niti negdje u sredini, nego su nastali kada? Kasnije. Od 10. hidžretskog stoljeća pa gore. Bilahi alejk, zar možeš vjerovati i smatrati se pripadnikom nečega što je nastalo nakon 10 vijekova nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Nikako. Zatim, braćo moja draga, nikada u istoriji islama u prvim generacijama nije bilo i jedne vjerske kuće osim čega? Osim džamija ili mesdžid. Ali je neophodno kad insan ode u zabludu da šta? Da nešto pridruži. Pa su džamijama pridružili šta? Tekije. Kuće bogobojaznih, kako ga mi prevodili. Kuća bogobojazna jeste gdje? Mesjid i tome hadithima. A ne takija. Sjećam se, braćo moja draga, jednog od brata, i s ovim ćemo završiti o sufijama, iako o tom more se govoriti, nismo ni dotakli njihovih ubjeđenja, akida, vahdetul vujudi, tahlila i ostali stvari. Onaj kaže, on je iz Kosova. Sreo sam ga u jednoj od zemalja gore. Među ostalo kaže, bio je čitavo selo, kaže, sufijsko. Čitavo selo. I ovo je žešća malo. Kaže, između ostaloga, događalo bi se čak da im šezi nauči sa određenom djevojkom. I to mi svi, kaže, znamo. Budem unutra u teki i kaže, samo jedan po jedan izlaze. Otac ili Amidža je dovedu i kaže, ja sam napu zadnji ostup, pa ja sam u rukar izdan. Dole negdje. Jeste. A Baktaši je, jeste. Kada su Srbi, ono kad je bio, kada su ušli na Kosovo, oni su ga ubili, tog šejha. On je tad bio jedan od zapadnih zemalja, nazvao dole kuđu, svoj majka mu plače, šta je majka? Kaže, ubila šejha, elhamdulillah, kaže mi kada smakli. Ja, kaže, nisam progledao dok nisam izišao iz svoga sela. Ne smo ga šmakama, sine, kaže, on se otkupio za nas, kaže, on bio kurban svima nama. Grijeh je otišli sa njim u smrć. Vidite, braćo moja. Dobro. Pročitat ću vam sad jednu fetvu od Rijaseta, znači. Evo imate slika, doktor Enes Ljavaković. Pitanje glasi, interesuje pojmovi vahdetul vođud, ovo su sufijski širkovi, vahdetul vođud, znate šta je, ko zna šta je vahdetul vođud? E, barek Allah. Vahdetul vođud.
Šta je tihad? Hulul. Šta je hulul, Zalko? Hulul. Aj, barek Allah fik. Da se Allah utjelovi u insana. U stvorenja. Kaže, molio bih da mi Rijaset ovaj da svoj stav prema ovim pojma i šta oni konkretno znači. Odnosno, da li je širk koliko čovjek vjeruje u to? Ovo je prisutno kod većine tarikata. Odgovor. Kaže, nije rekao da su to sufijski pojmovi. Odgovor dole, spomenuti pojmovi se koriste u sufijskoj literaturi. Ha? I nekim sufijskim krugovima u Zagrebu, ne nekim. U mnogim sufijskim krugovima. Tu se možete upoznati sa značajem tih pojma. Pogledajte u dijelu sufizam od Rešida Hafizovića. Pojednostavno kazano, prema našem razumijevanju značenja tih termina, oni označavaju jedinstvo Boga i svijeta. Ako ni kažeš Bog. Znači, Allah je sjedinio se sa svim, svijet, drvo, svinja neodbilna. Allah je, možda vama ovo zvuči, ne prihvatite, da ti pretjeruješ. Otvorite knjigove. Ja imam jedno, maša Allah, šubuhatu sufije. Ili sufijske šube. Napisao jedno islamsko učenjaka iz Egipta sa Azhara, Azharovac, gdje je pobio sve šube koje imaju. Sve što se nalazi u njihovim knjigama iznjedrio i sve je pobio sa kuranskim i hadijskim tekstovima. Ništa drugo mi ne treba. Ti smo za ljudima, oni kažu, vi kažu, uzimate znanje minel emuat. Vi uzimate ga znanje od mrtvi. Nahnu nehuz minel hayy allazi la yamut. Mi kažu, uzimamo znanje od onoga kaže, koji je živ, koji nikad ne umire. Ja se mučim 10 godina da nešto naučiš od vjere. Ne provedeš noći, ne prespavaš, da zapamtiš, da preneseš. Oni ti kažu, smijavaju se s tobom, kada ti uzmaš znanje od mrtvi. Što, Buhari je umro. Muslim umro. Nesaj umro. Ebu Hanife umro. Šafija umro. Šta vi uzmate znanje od koga? Poslanik umro. Kaže mi direktno. Od onoga kaže koji je živ, koji nikad ne umire. Ne trebaš učiti. Ne trebaš se zamarat. Ne trebaš noći. Braćo, vallahi vam kažem, znalo mi se događati kad ja i supruga imamo ispite, čitao, ne prilazi jedno drugom, vole. Ispiti, on traju po 15 dana, ne vidiš ni dijeta, ni se ne naspavaš, ništa. I on ti zadođe, mi je direktno, ne moraš biti vrat, ne moraš biti nepismen. Tako mi uzvišeno govori mi jedan od efendija, Uzeir efendija Kobilica. Kaže, u ratnom, pred kraj samog rata bio je, bio sam čuvar jednog od vojnih lica. Između ostalog, boravio sa njim. Pozvan sam bio, kaže, na jedan zikr, otišao sam. Ta vojna lice, kaže, izbrano za šejha, glavni šejh. Ona je preselio, sad ću njega stali. Čovjek ne zna Kur'an otvrdi da čita na arapski. Postoje šta? Šejh. Ljubi mu se, sve mu se daje. Ha? Kod nas ne bude znao Allahove knjige, ne bude znao sunnet Allahova poslanika, ne bude znao govori učenjaka. Iđi uči i staneš ovdje ovako i slušaš. Ja sam, Allah, braćo me dragi, ja sam znao ući u džamiju jednu, zove se Bilal u Egiptu, u Kairu uđem, nakon akšan namaza, za kasnije 10 minuta uđem, ti tam mesti pun, 2000 ljudi unutra sluša jednog čovjeka. 2000 ljudi sluša jednog čovjeka. Ja dođem i sa njih knjigama i pišeš da nešto naučiš. Sam ljudi sufija, sve ćeš dobiti. Od jedan put, ilham ti dolazi od Allaha. Jedan put sjećam, Džezira je pravila šejh, intervju šta da napravi sa jednim šejhom, poznati šejh, da ne spominjem. Dogovorili sve, aha, kaže, morate platiti. Koliko toliko, ogromna cifra. Pristali su na to. I kaže, kad smo bili na aerodromu, kaže, telefonski poziv, šta je? Ne dolaste. Što? Dobio je šejh inspiraciju. Telefonski govor kaže da je bolje da mi ne dolazite. Dolazi u Sarajevo, taj ja ga znam, vidio ga ja u Sarajevo. Pred nekoliko godina. Svoj mi završili.